Od 2006. godine, kada je Savet evropskih opština i regiona usvojio povelju o rodnoj ravnopravnosti, preko 30 zemalja i 256 lokalnih i regionalnih uprava ju je potpisalo. Potpisnici su se tim činom javno obavezali da će slijediti princip rodne ravnopravnosti i sprovoditi odredbe propisane poveljom u svojim sredinama. Podrška primjeni ovih principa ogleda se u pripremi akcionog plana koji određuje prioritetne aktivnosti i sredstva za njegovo sprovođenje. Potpisnici su također u obavezi da se povežu sa relevantnim institucijama i organizacijama u svojoj zemlji. Opština Raška je formirala Komisiju za rodnu ravnopravnost i opredelila budžetska sredstva za njeno funkcionisanje. U njenom sastavu su predstavnici relevantnih institucija, lokalne samouprave, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Nacionalne službe za zapošljavanje, zdravstva, Centra za socijalni rad, Udruženja žena i Kulturno-umetničkog društva. Predstavnici komisije su se povezali sa relevantnim republičkim institucijama, Ministarstvom rada i socijalne politike, odnosno Upravom za rodnu ravnopravnost, Stalnom konferencijom gradova i opština, međunarodnim organizacijama koje imaju programe koji afirmišu rodnu ravnopravnost i sa nevladinim organizacijama iz više gradova jugozapadne Srbije. Na jučerašnjem drugom sastanku od formiranja Opštinske komisije za rodnu ravnopravnost u novom sazivu, predsjednica Dobrila Filipović je upoznala članove sa merama i aktivnostima koje su usmjerene ka stvaranju pozitivnog ambijenta za ostvarivanje rodne ravnopravnosti. Radi se o početnim koracima u našoj opštini koji čine fundament konstantnog i obimnog posla praćenja poštovanja rodne ravnopravnosti, ali i stalnog uticaja na poboljšanje stanja u sferi ravnopravnosti polova. Ono što je prvi naredni korak je izrada, a zatim i usvajanje opštinske odluke o rodnoj ravnopravnosti i usvajanje lokalnog akcionog plana za 2013. godinu. U međuvremenu, članovi Opštinske komisije za rodnu ravnopravnost su učestvovali na nekoliko treninga koje je organizovala Uprava za rodnu ravnopravnost na okruglom stolu u Novom Pazaru, treningu u Ivanjici i treningu Stalne konferencije gradova i opština. Od avgusta komisija je uradila neophodnu statistiku iz koje proističe da je ispoštovan princip rodne ravnopravnosti u organima lokalne samouprave i u javnim preduzećima i ustanovama. Zakonski minimum od 30% žena je premašen i dostiže 47%. Drugačija nepovoljna situacija je na nivou organizovanja mesnih zajednica, gdje je broj žena u savjetima znatno ispod zakonskog minimuma, ali kako predstoje izbori na ovom nivou organizovanja, komisija će biti maksimalno angažovana na promjeni tog stanja u saradnji sa organizacijama žena. Zadatak komisije je i konstantno podizanje svesti o rodnoj ravnopravnosti polova, za što je uticaj medija veoma važan. Prvi korak je ovaj prilog, a predstoji emisija na temu rodne ravnopravnosti.